بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والسلام والصلاة على رسولنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي sada još se nastavim dalje govor o Ramazanu, o postu, o hadisima koji govore o tome, o zekatul fitru sam već govorio, znači zekat koji se dava u Ramazanu, vezan je za to. A onaj glavni, znači zekat nije vezan za Ramazan. Dok je zekatul fitr, zekat taj koji se dava u Ramazan, povezan sa Ramazanom. Dok ovaj ostali zekat, onaj godišnji, što se dava isto, na imetak, na stoku, na usjeve, na rude, na ono što čovjek ima, nije vezan, znači da se mora dati u Ramazanu. U koga zakači Ramazan, zakači ga Ramazan. Znači pokušat ću inšallah da više ne bude ponavljanja. Zato kad uzimam, jeli, navodim izbirki hadijskih, pokušam da ne ponavljam non stop, jeli, da bude što manje ponavljanja. Ono gdje je najvažnije, nešto se treba i mora se ponoviti mnogo puta, dok pokušat ću, znači, tako da izbjegnem brojna ponavljanja. Ali trebalo bi ono, kad čovjek nešto govore drađe, da znači spomeni sve odjednom, znači da ne bude tako dalje. Znači, kao svemu, neki su ljudi ili nehotično ili neko namjerno izmišljali, jeli, lagali na Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, ili pobrkali bi u glavi, ili senilan bi bio pa bi pomiješao, ili jednostavno zaboravio čovjek, desi se svakome da nešto pogrešno čuje, pogrešno prenese i tako dalje. Pa tako su se raširili neki slabi, jeli, izreke, neke što se pripisuju Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem kao da su hadisi, a nisu, znači, hadisi. Pa, što spominju između ostalog izjava, gdje je rečeno, kad bi ljudi znali šta je u Ramazanu, moj umet bi poželio da Ramazan bude tokom cijele godine. Za ovo su rekli učenjaci, znači, da je ovaj slab hadis, da ovo, znači, nije hadis. I ima, jel, brojni učenjaci koji su spominju sada u lancu prenosilaca, te ljude što se nalaze tu, znači nije bitno, nije potrebno to, znači potrebno ovaj tekst kad ga čuješ, jer to ono na što idu muslimani, većina, znači ljudi slušaju tekst, a sad ko je u lancu prenosilaca, šta će kad ljudi ne znaju više od 5-60 ljudi, 15-20 ljudi, šta će njemu sad govoriti, rekao je ovaj, rekao ona o njemu, kad oni ne znaju ni ti koji ocjenjuju te ljude, ko su oni. I tako dalje. Isto tako, natkrilovac je veliki mjesec, o ljudi, mjesec u kojem ima noć koja je vrijedna 1000 mjeseci, Allah je učinio njegov post farzom, a klanjanje u njegovim noćima dobrovoljnim, ko u njemu učini bilo kako dobro, kao da obavi farz van njega, to je mjesec čiji je početak milost, sredina oprost, i, a kraj izbavljene iz vatre. Za ovaj sened ovoga hadisa isto kažu učenjaci da je slab. Tako spominju, znači, za ovo, iako je poznat, znači, ove stvari se spominju u hadisima, u hadisu sve stvari se spominute, znači, ima zato potvrde. Ovo je kritika, znači, našta? Kritika na lanac prenosilaca. Jer po pitanju posta, malo ljudi šta lažu? Ko što lažu na tevhid, lažu po pitanju džihada, po pitanju Allahovih svojstava, imena, na to se laže. A ovo, znači, da je to mjesec u kojem ima noć koja je vrijedna 1000 mjeseci, to se spominje u Kur'anu, znači, nije tekst ovdje problematičan. Tekst nije problematičan. Da će čovjek imati nagradu ako klanja sunet kao farz van Ramazana. I to znači ima dokaz kroz hadis, kroz druge hadise. Znači ovdje je tekst ovako kako je sve povezano. To je, znači, tekst nije problematičan, nego je lanac prenosilaca, taj je problematičan. Isto tako, ono, postite, bit ćete zdravi. Zato isto kažu da je, znači, lanac prenosilaca slab. Ali u postu svakako ima koristi. Ima zdravlja će tu čovjek, ako bude postio, bit će zdravi. Sigurno neki ljudi koji, pogotovo ko ne može se kontroliše puno sa hranom, pa mu onda post drži, jeli, ali ne bi to trebalo da bude. Ne bi trebalo da čovjek posti da bi smršao. Nego Allaha radi, da mu je to glavni cilj. Jer nema onda nagrade od posta. Ali što se tiče, znači, ovdje se kritikuje ravija. Ravije se kritikuje, inače svaki čovjek zna da se bolje osjeća od posta. Svaki musliman. To bez sumnje. Znači, ne ovdje se ne kritikuje tekst, nego se kritikuje lanac kako je prenosilaca došao.
Isto tako, ko ne bude postio jedan dan Ramazana bez razloga ili bolesti, neće to nadoknuti kada bi postio čitav život, pa kada bi to stvarno učinio. Znači, to se spominje kao jeli, i Buhari spominje ovaj hadis, ali nije u svojoj zbirci, nego tamo negdje u, to jeste, spominje ga u svojoj zbirci, ali kao mualek, znači, okačen, što znači jezički, ali znači bez seneda, znači, i zato govore učenjaci da je slabo, znači, ovo. Znači, lanac je slab, pa onda i pošto je lanac prenoslaca slab, ne može se prihvatiti tekst od ljudi koji su slabo ocijenjeni, koji nisu prihvatljivi. O tome se radi. Znači, to samo spomenem neki ovdje hadis. Po tome, inače, pogotovo što se kaže ovdje ili bolesti. Svakako da će čovjek nadoknaditi ako je bolestan. Nema tu grijeha nikakvog. I ako čovjek nije prouzrokovao sebi tu bolest, nego Allah dao da ga to zavesi iskušenje, kako će čovjek biti kriv, kako će izgubiti tu nagradu. Znači, ovdje i tekst što se tiče toga potpuno problematičan, a jeli učenjaci prvo to pobijaju što se tiče lanca, jeli, prenosilaca. To je znači neki od hadisa, ima sigurno još dosta izmišljotina što su ljudi svašta govorili, ali ove su, vidimo, izmišljotine po pitanju zekata i posta male, kakve su izmišljotine kad lažu na džihad, na iskrenu učenjake, na muđahide, na hilafet, kad lažu na Allaha subhanahu wa ta'ala, njegova imena svojstva, kad lažu na Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, kakav je bio, šta je radio i tako dalje. Znači tu je laž, a ovo da će neko izmisliti, ovo su ti ili ljudi senilni bili ili pobrkali ili znači to su manje greške i vidimo da ništa to neće umanjiti. Niti to može da napadne umet, niti može da, a inače vjera sačuvana, nema straha, jeli, Kur'an i sunet je sačuvan, kafiri niti su ga znali čitat, ni prije, ni hadisa, niti oni znaju šta je lanac prenosilaca, šta su radili i tako dalje, prema tome njihova izmišljetina je bezvezna. Dalje, što se tiče posta, spomenem neke stvari što prije nisam spomenuo. Ima, znači, sijam na arapskom, kutiba aleikumu sijam, propiše vam se post, ima isto i saum. A znači saum se spominje u Kur'anu isto, inni nadartu lirrahmani sauma, spominje se u suri Merijem. A to je da se čovjek suzdržava od spolnog odnosa i unošćenja bilo čega u organizam što kvari post, kao što je hrana, jeli, voda i piće, znači i ishrana. A sve to od početka salatul fajr do početka salatul maghrib. Tako je, da se najlakše znaju ljudi, jer muslima zna kad počinje sabah i kad počinje maghrib. Alhamdulillah. Dalje, to je određeno poznato vrijeme, čovjek se usteže u određenom vremenu od određenih stvari, uz određene uslove, znači to je, jeli, taj post. Dolazi sa raznim, jeli, oblicima u Kur'anu, i kao sijam, i kao saum, i kao saim, saimun, saimat, znači ljudi koji poste, žene koje poste, kao sijam, kao saum, kao saim, postači, tako dalje. I to sve ovo, znači, na 14 mjesta, ovako. U suri Bekare se isto spominje, znači, 7 puta i 7 puta u drugim kur'anskim surama, kao što je u suri An-Nisa, jedan put, dva puta u suri Al-Maide, jednom u suri Merijem, dva puta u suri Al-Ahzab i jednom u suri Mujadale. Znači, nije sve, ne tiče se ovo sve posta, znači, Ramazana, nego post i kao kefaret, znači, kao iskupljenje za grijehe i tako dalje. Post je, znači, propisan, isto kao što je propisan džihad. Pa nekako, svate ljudi, ono kutiba alejkum usijam, propisuje vam se post, a kutiba alejkum ulkital, to ih nekako promaše, to propisuje vam se borba. Tu na jednom ne znaju šta znači, ali ovo je, o tome sam prije govorio, ali ovdje je sad govor o postu, o Ramazanu, sve što se vezuje za taj islamski rukn od erkana, znači, jer je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem da se islam temelji, zasniva, bazira se, znači, fundamenti, osnovi, islamski fundamentalizam je, znači, tih pet stvari, vjerovanje u
jednog jedinog Allaha subhanahu wa ta'ala šehade, znači da nema drugog Boga osim Allaha, da niko drugi ne zaslužuje da bude obožavan osim Allaha, da je Allah stvoritelj jedan jedini, da sve ostalo što postoji su Allahova stvorenja. Isto klanjati namaz, drugi dijeliti zekat, treći posti Ramazan, četvrti koji je mogućnost da obavi hađ, peti taj stub, taj fundament, to islamski taj fundamentalizam. A vrhunac vjere je svakako džihad, kao što je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, ali se ne može doći do džihada, do vrhunca vjere bez ovih stvari. Obavezno je znači da posti čovjek jeli mjesec Ramazan. Ramazan je obavezno posti, to se ne može ukinuti, dokinuti. Nekad se jeli u hadisima isto, znači u nekim verzijama, to jeste nekad je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kad je rekao, govorio znači nekad navodio prije posta Ramazana, navodio obavljanje hađa u nekima. Prvo spominje hađa, onda post mjesec Ramazana. Znači ima tako redoslijed, je takav hikmet, mudrost je toga da ko nema jednu od ovih stvar, neće to da radi, onda je takav čovjek kafir. Znači ko neće da obožava Allah subhanahu wa ta'ala hađom, kafir je. Ko neće da klanja, kafir je. Ko neće da posti Ramazan, kafir je. Ko neće da dava zekat, kafir i tako dalje, ko neće da proučava vjeru, ko neće da prihvati, ko neće da potvrdi šehadet jezikom, srcem, svojim dijelima, ko se suprotstavlja tome, ko krši to, takvi su ljudi kafir, znači nevjernici. U tome nema sumnje, o tome sam se detaljno prije govorio, sada samo jeli navodim to radi podsjećanja onih koji možda nisu čuli, pa ako im je to novo, ako su novi u islamu, onda će oni da vide stvarno, vidi stvarno, ne može se biti musliman bez znanja. Moraš vjerovat da bi bio musliman, moraš ispravno vjerovat isto da bi bio musliman, ne smiješ ništa da zaniječeš, da odbaciš. Aha, kad je to, onda će biti ljudi, vidi stvarno, piše u Kur'anu i u hadisu, ko ne klanja kafir, vidi stvarno u Kur'anu, Allah subhanahu wa ta'ala naziva one koji ne poste mušicima. Ovaj, kako se zove, koji ne davaju zekat, naziva ih mušicima. A vidi se, znači, ko ne ostavi neke druknova, rkana kod islamskih učenjaka, ko neće da obožava Allah subhanahu wa ta'ala postom da je kafir, vidi se isto za hađ, ko neće da obožava Allaha subhanahu wa ta'ala hađom, da je kafir. Znači vidimo da se ne može ostaviti neki rukon od arkana da bi čovjek bio musliman. Ne može biti. Imaš arkane abdesta, pa ako ostaviš jedan, nemaš abdest. Imaš arkane namaza, pa ako ostaviš jedan, nemaš namaz. Pa kako će biti? Ako ostavi neke od arkana, suprotstavlja se tome, bori se protiv toga, neće to namjerno da radi arkane islama pa da bude musliman. Pa ne može. Pa arkane imana, pa nemaš imana ako nećeš da prihvatiš onako kako moraš, treba da prihvatiš pobjavi jedan od ruknova imanskih, šartove imanske, islamske, mora da ima čovjek da bi uopšte bio musliman. Ali za neke stvari ove ne mora odmah da se izvrši hađ. I može čovjek da bude bolestan za Ramazan, ali inače zekat koga mora dati namaz, to ne otpada nikad. A prije toga tevhid, ovo znanje islamsko, ne možeš biti musliman bez znanja. Moraš da naučiš da znaš. Moraš da čitaš, da učiš da bi bio musliman uopšte, da znaš šta ti vjerovat čovječe, da znaš šta ne smiješ vjerovat, jer ako nešto vjeruješ budeš kafir, ako nešto ne vjeruješ budeš isto kafir, prema tome to se mora poučavati. I znati, ali da se ne vraćam, ne ponavljam puno puta, jel? Da se ne vraćam puno puta na to. Imaju znači, kako zovu učenjaci, ajto sijam, oni koji govore o postu, propisuje vam se post, između ostalo da bi se grijeha klonili, o tome sam prije spominjao, pa neću sada ponovo, jeli da to ponavljam. I post je propisan prije, znamo, znači da su i Allahovi poslanici, vjerovjesnici, i prije Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, i znači umeti koji su bili prije nas vjernički, koji su slijedili, koji su bili znači na miletu Ibrahima alejhi selam, a mi smo i na miletu Ibrahima alejhi selam, i još smo i na umetu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, znači post je uvijek bio, to je jedno od najboljih dijela, imaju na posebna vrata koja se zovu vrata Rejan, dženecka vrata, i to su jedina vrata koja nose takvo ime, dok imaju vrata džihada, ona se zovu vrata džihada, ali nema neko posebno ime, dok ovdje imaš vrata posta koja se zovu Rejan. O tome sam isto prije govorio, o tim vratima dženeckim i džehenetskim, isto sam prije spominjao. Namaz obavljati, zekat davati, činiti dobro je obavezno, isto tako obavezno je znači i postiti, ispuniti obaveze ili posta. Post nije dobrovoljan, znači ibadet, post Ramazana pogotovo. A i što više čovjek posti, to mu je bolje, ako hoće da uđe na ta
ili da sebi osigura ulazak na ta rejan vrata iz Allahove milosti, znači da učini čovjek maksimalno što bolji, a najbolji je post Davud alejhi selam, kako nas je obavijestio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, postiti, znači dan, znači iftariti, dan ne postiti. I to što se tiče van Ramazana, inače mi imamo propisan Ramazan koji se mora čitav postiti. Ima isto tako post dana Ašura, o tome sam prije isto govorio. Ima isto post, dobrovoljni je to post, ima isto post tri dana svaki mjesec uzastopno, znači 13, 14 i 15 po hidžetskom kalendaru svakako, jel? I tako dalje. U početku se drukčije postilo, znači nije Ramazan bio propisan, bio obavezan dan Ašura i tako dalje. O tome isto sam prije govorio, tako da ovaj, neko ko sad sluša ovo, čovjek kaže ovaj stalno govori, ovo je prije govorio. Pa zato pogledaj te dijelove, znači prije ovoga dijela, sada pokušavam da navedem nešto ono što nisam spominjao ili nisam možda puno o tome govorio. Poznati su napadi kršćana i židova na nas radi našega posta, jer ovi pagani nas napadaju radi svega, pa te mora napasti radi toga. Inače, kao što ja znam, a saznaćeš i ti sad, znači spominje se u Bibliji u Starom Zavjetu da je Mojsije, to ono koga oni zovu, a mi kažemo Musa alejhi selam, po njihovom da je postio 40 dana, 40 noći, ništa je, nije jeo ni pio. Znači nije, kaže, ni pio vode, ni jeo hljeba. Znači to je ono osnov što je bilo tu. Znači ništa nije jeo. A isto tako spominje se za Isusa Krista, to jeste za Isa alejhi selama, za Mesiha ibn Merijem, sina Merijeminog. Spominje se jeli isto u Bibliji, samo u Novom jeli Zavjetu, da je postio 40 dana i 40 noći, znači isto ništa nije ni pio, onda je, kaže, ogladnio. Kako da je Bog, pa da posti, kome posti, u ime čije posti, i kako može da ogladni Bog, da mu nešto ima neke potrebe, a neko ko jede mora da traži neki grm ili neki zid u to vrijeme da se sakrije, jer ono što je ušlo u usta mora da izađe ne na usta, nego da izađe na onaj drugi jedan otvor. I tako dalje, znači to su smiješne i budalašte njihove vjere, zato njima opadna iman, to je logički, znači kad ih samo kaže šta ima u njihovoj knjizi, kad počnu da razmišljaju o gospodaru svijeta kako ga oni opisuju, moraju postati ateisti, šta će drugo. Ali inače židovi kršćani napadaju muslimane kao Ramazan je teško, to je teško posti, to nije dobro radi zdravlja, sve normalno suprotno. Jer Allah subhanahu wa ta'ala nama ništa u vjeri nije teško propisao, kao što spominje u Kur'anu. Wama ja'ala 'alaykum fid din min harij, nema ništa teško u vjeri propisano kao što kod njih ima. Ko su na njih popovi i rabini njima natovarili, kod njih je znači post 40 dana i 40 noći bez ikako prestajanja. A kod nas je Ramazan, i kad postiš mjesec dana, ne posti čita mjesec dana, postiš samo dane od 24 sata, kad je svjetlo, znači od salatul, početak salatul fejr do početak salatul maghrib. Ništa više i ništa manje. Isto tako nije dozvoljeno, ko što neki govore, ako je dugo negdje u nekim mjestima postiti, kaže da sad ćemo mi pratiti vrijeme Meke ili Medine, nije i to dozvoljeno. Znači tamo gdje čovjek živi, pa makar samo jedna minuta bila, govorim sada hipotetički, makar samo jedna minuta bila, znači noć, pa čovjek mora da može, stigne samo toliko da iftari, kad bi bilo tako, i tu bi posti onaj ko može. Ko može da posti, posti. Ko ne može da posti, ne posti. Tako isto i dan danas gdje se posti za vrijeme ljeta tamo negdje po Skandinaviji i tamo po zemaljskoj kugli, gledate gore gdje je sjever, znači nije nikakav problem. Iako se 20 sati posti, ko može da posti, posti. Ko ne može da posti, posti kad može. Znači neki ljudi mogu podnijeti više, neki manje. Propis je takav. Neće se pratiti ni Meka, ni Medina, ni ovaj, ni onaj, ni fet, ovaj, ni ona. Nego zna se kad je početak posta, kad je kraj, kad je početak namazana, kad je kraj. I od salatul fejr početak do početka salatul maghrib, ko može da posti, posti. Ko ne može, ne posti. I završena stvar. Neće se, znači, slijediti nešto drugo. Neće čovjek iftariti kad je vrijeme ikindije. I tako dalje. I neće tamo kad je vrijeme salatul duha da on jeli, dotad jede. Znači ne može tako. Ne mogu se pomjerati na vremena ni namaza, niti se može pomjerati post, niti se mogu pomjerati mjeseci sveti, kao što su to mušici radili, kao što spominje u Kur'anu, jer u svetu tobe da su radili. Ko posti osjeti brojne blagodati, to znamo, jel, to čovjek radi Allaha, radi da se boji Allaha, da osjeti kako je biti gladan i žedan,
I kako će mu možda tako biti kad krene u džihad, u borbu na Allahovom putu, toga čeka, ili bar dio toga će ga čekati. Znači, čovjek će biti opskrbljen, postiti nije teško, ko može posti, većina ljudi mogu, većina muslimana moraju i mogu, ali ljudi bolesni srca, munafici, vaki, naki, to izbjegavaju, a tu ima mnogo koristi od posta. Znači, nastavit ću, inšala, i kasnije da govorim o postu Ramazanu, pokušajući da izbjegnem ono već što sam prije rekao, da ne bi bilo dosadno onima koji slušaju i da bi se jednom završilo s tom tematikom. Da bi se prešlo objašnjavati i govoriti o nekim drugim stvarima. Za nekoga manje, za nekoga više bitnim. Ali nadati se da neko ili većina muslima nešto o tome zna, ali eto, da se nadogradi znanje i da bi porastao iman i radeći po tome znanju. A i zbog toga što smo saznali u isto vrijeme. I držeći se čvrsto toga da nam ne bi, ne daj Bože, ne daj Allah, opao još iman. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.